želi prijeti najveća opasnost, svakako to se primijeti od prve minute. Pokušava tamo Sadiković, ne mogu baš dugo da zadrži loptu igrači željezničara. Opasno može biti, je li to autogol, da vidimo. Je li to autogol ili je Santini pogodio? Sad ćemo vidjeti, meni se učinilo da je bliži toj lopti bio Kosorić, ali Santini slavi iz razloga što je on bio tu blizu svakako. Imao je čast da u svojoj karijeri u dresu Bordoa trenira i Zinedina Zidana. Sada krasna akcija, Vanula. Sada su zaista izigrali obranu i čovjek koji je od prve minute najopasniji, Anthony Prokjat, postiže pogodak za 2-0 u 28. minuti. Lajić fino napravio to. Ađahmetović sada desna strana, ima tu viška igrač Čelmić. Čelmić, šta će uraditi? Čelmić, gol! Gol! Evo ga 64. minut, Čelmić 2-1, govorimo o tome da se bolje igra u ovom poluvremenu. Igra se bolje u drugom poluvremenu. Čelmić, evo željni navijača na tribinama. Evo pogotka koji je toliko trebao. Evo pogotka u 64. minuti. Strelac Čelmić 2-1. Kako su sada iznenadili samo Standarda sa ovim pogotkom. Nevjerovatno. Puno su iznenadili Standard u drugom poluvremenu, promijenio se, prebacili su težište na igru koja pripada na stranu. U 64. minuti. Sada slobodan udarac. Da vidimo sada, stativa! Stativa! Jo. Kako je Željo ovo brzo izveo, ljuti se sada tamo. Ulijem Turam na svoje igrače iz odbrane. Sada je ovo pravi prenos, odmah bi vidjeli da se stvori gužva u kaznenom prostoru Standarda. Blagojević, dobar centar šuto! Sadiković, ja mislim sada da je šutirao, ostao je tu sam, sve je uradio na najbolji mogući način, moglo je biti 2-2. Nevjerovatno, u 86. minuti. Evo novog centaršuta. Bajić, stativa! Kornel, jo! Stativa, kakav potez majstora, pogodio.